430.000 je penzionera u federaciji, od ovog broja 200.000 prima minimalnu penziju od 410 maraka i njima će za nekoliko dana, tačnije 1. januara, penzije biti povećane za oko 45 maraka. Biće povećane i ostale penzije, tvrde u nadležnom ministarstvu, ali pod samo jednim uslovom, da se usvoji federalni budžet, koji će se u četvrtak naći na sjednici federalne vlade. Iz Ministarstva rada i socijalne politike uvjeravaju da bi u narednoj godini moglo doći do povećanja svih penzija za oko 15%. No sve to ovisi o raspoloženju zastupnika u federalnom parlamentu. Ono što je načelno, dakle, dogovorno, i to je možda dobra vijest za penzionere, da ukoliko se za to steknu, dakle, uslovi već od januara naredne godine, a to je za koji dan, počev od isplate penzije za januar 5. februara, moglo bi se desiti akontativno povećanje svih penzija u federaciji za 11,1%. U ovoj godini do sada su minimalne penzije povećane 3 puta i ovo sadašnje povećanje koje se najavljuje neće biti dovoljno da se zadovolje barem osnovne potrebe, poručuje iz udruženja penzionera Unsko-sanskog kantona. Dok, kako kažu, plate komunalije, lijekove i ogrijev, za život im ne ostane gotovo ništa. Život penzionera se odvija zato što mora da živi. Živ, narodna poslovica kaže, u zemlju ne može. Da li je ovo dovoljno? Pogotovo minimalne penzije, pa i zagarantovane, nije dovoljno. I samo onaj ko tu penziju prima zna kako je njemu živjeti, odnosno kako je preživljavati. Koliko vam može pomoći ova povećanje penzije? Pa sva. Pa dušo, pomoći će sigurno. Koliko toliko moramo biti u skladu situacije i zadovoljni i tim. Ja ne vjerujem da je moguće da troškovi života plati rast penzija. Koliko će, što to znači? Penzije u Bosni i Hercegovini su na nivou socijalne potrebe i upravo zbog toga, kako kažu sociolozi, ugrožene kategorije poput penzionera trebaju biti pokretači društva i promjena. Ne možemo očekivati od političara koji imaju 5-6 hiljada maraka platu da izađu protestati da se bore sami protiv sebe. Dakle, to je prosto apsurdno. Očekujem evo u ovoj novoj godini da će biti mnogo više tih nekih socijalnih kretanja. Ne u smislu da mi rušimo neki ustavni poredak ove države, da rušimo zakon, nego čisto da djelujemo korektivno. Trenutno važeći zakon o penzijskom osiguranju djelimično je riješio probleme penzionera, no ono na čemu bi se moglo intervenisati i ono o čemu se trenutno razmišlja kada je riječ o ovom zakonu jeste da se u ovo rješenje ugradi mehanizam koji bi omogućio vanredno djelovanje vlade na situacije kakve smo imali u ranijem periodu i kakve još imamo poput poskupljenja.